Ovo što rade vlasti u RS-u na čelu sa Miloradom Dodikom je kršenje zakona i ustava države Bosne i Hercegovine. Antiustavno djelovanje je kažnjivo. Zbog toga se ide u zatvor do 5 godina. S obzirom da ima dovoljno osnova, dokaza, materijala, pitanje je zašto ne reaguje tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pitanje je i zašto konkretno ne reaguju OHR, PIK, EUFOR, NATO, predstavnici Evropske unije, Sjedinjenih država, kao i ostali predstavnici međunarodne zajednice u našoj zemlji. Neko mora reagovati. SDA je reagovala i tražila od PIK-a, OHR-a, EUFOR-a i tužilaštva BiH da reaguju. Traže da se prestane sa višegodišnjim kukavičkim kalkulisanjem. Dobar zahtjev, sa tim bi trebali prestati svi. Pa i SDA. SDA traži od PIK-a, OHR-a i EUFOR-a da konačno počnu u punom kapacitetu koristiti mandat i izvršavati obaveze ustanovljene Dejtonskim mirovnim sporazumom. Oni su u skladu s tim mandatom dužni da bez ikakvog kalkulisanja i odlaganja sankcionišu sve one koji organizovanjem proslave neustavnog dana RS-a i militarističkih parada žele isprovocirati incidente i narušiti stabilnost u Bosni i Hercegovini. Također od tužilaštva Bosne i Hercegovine tražimo da prestane kalkulisati i da konačno pokrene krivične postupke protiv osoba odgovornih za kršenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Građane Bosne i Hercegovine SDA poziva da ne nasjedaju na provokacije, jer cilj onih koji na ovakav način krše ustavne i zakonske odredbe i organiziraju parade jeste da izazovu incidente i ugroze mir i stabilnost. Ono što cjelokupna javnost može i treba raditi jeste da traži odluku akciju onih koje na to obavezuje Dejtonski mirovni sporazum i krivični zakon Bosne i Hercegovine, kako bi nakon višegodišnjeg kukavičkog kalkulisanja konačno počeli raditi svoj posao.